Zbog čega Rusija ispred Evropske unije? Razlozima odlaska iz Srpske radikalne stranke, o istočnoj alternativi i aktuelnim temama. U emisiji U pravu ste razgovaramo sa Draganom Todorovićem, nekadašnjim visokim funkcionerom Srpske radikalne stranke, sada predsjednikom grupe građana Istočna alternativa. Utorak u 20 časova. Emisiju U pravu ste, moje ime je Katarina Milovanović, večerašnji gost je gospodin Dragan Todorović, nekadašnji visoki funkcioner i član Srpske radikalne stranke, sada predsjednik grupe građana Istočna alternativa. Nema ga mnogo u medijima, da li zbog privatnog posla ili zbog toga što mu je politika dojadila, večeras ćemo saznati. Dobro večer i dobro nam došli. Dobro večer, bolje vas našao. Pa da li je dojadila politika ili je to zbog privatnog posla i zašto je Istočna alternativa? Ne. Da krenemo redom. Pa jednostavno politika kao i nafta uđe u krv, tako da je teško da se čovek na neki način distancira od toga i da postane na neki način miran ili da ravnodušan. Ne možete jednostavno da zaboravite tolike godine iza sebe, ali što se tiče posla, ja se nalazim u poslu u kome sam bio i ranije, pokušavam da preživim, mislim da nikada nije bilo teže, ali o tome možemo malo kasnije. Što se tiče medija i javnosti, ja mislim da je ovo od 90. godine najgore vreme što se tiče medija. Do 90. godine postojao taj jednopartijski sistem, postojala državna televizija, postojala su i neke lokalne televizije i tako dalje. Moglo je nešto da se čuje, ali ne nešto značajno. Da bi od 90. godine taj medijski prostor u velikoj meri omogućavao manje više skoro svim političkim opcijama da dođu do izražaja, normalno ne na nacionalnoj televiziji, ali na tim drugim televizijama je to bilo moguće. Od 1992. godine, kada je u velikom broju lokalnih samouprava pobedila neka od opozicijonih stranaka ili koalicije opozicijonih stranaka koje su formirale vlast, tada su lokalne televizije imale mogućnosti da pruže šansu i drugim političkim predstavnicima da se pojave u javnosti. I onda je to išlo do 2000. godine. To je jednostavno, koliko se ja sećam, a sećam se dobro, nije postojalo malte ne, da ne kažem selo, sa nekom svojom televizijom, od studija u garaži pa do stana i tako dalje. Tako da je jednostavno građani Srbije su imali prilike da malte ne čuju svakoga na političkoj sceni. Onda je od 2001. godine polako, ne u tolikoj meri žestoko, da se taj prostor sužava, da bi od 2014. godine mi praktično se vratili na jednopartijski sistem i na potpuno zatvoren medijski prostor. Vi danas možete samo da vidite u toku 24 sata Aleksandra Vučića i ono što je vezano za Srpsku naprednu stranku. Ako ustanete sat ranije, onda opet možete da vidite Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, znači 25 sati. Svaka druga opcija je samo u funkciji da se to formalno na neki način predstavi kao mogućnost da eto i drugi imaju neke šanse, ali u suštini medijski prostor je potpuno blokiran i on je servis pre svega Aleksandru Vučiću,
i Srpskoj naprednoj stranci. A složit ćete se da je tako obično kada koja god dođe vlast, odnosno stranka na vlast, obično se dešava da je tako, da su oni zastupljeni u medijima i da li ste vi imali prostora u medijima u toku izborne kampanje? Mogli smo da vas vidimo, ali ne toliko. Ne, ni približno, da se razumemo. Ja normalno uvažavam realnost da je naša politička opcija u tom konglomeratu na neki način imala je svoje mesto, ali ne mogu ja sad da kažem da je to bilo 3., 4. mesto, ali je imala svoje mesto. Međutim, ni u kom slučaju nismo imali adekvatnu mogućnost da na medijima, posebno na nacionalnoj frekvenciji, ne ponegde na regionalnoj smo imali šanse, a na nacionalnoj nismo imali nigde. Imali smo prilikom predstavljanja i mi smo bili poslednji u tome, tako da eto i po tome možete videti kakva je situacija na našem medijskom prostoru. Jednostavno, apsolutno ne postoji nikakva šansa da se čuje bilo šta drugo sem ono što je oficijalno i ono što je vezano za Vučića i za Srpsku naprednu stranku. Dobro, večeras ćemo imati priliku da se čuje vaš glas, obzirom da je ovo regionalna televizija, i da nam kažete zašto je istočna alternativa kao opcija koja će nam pružiti neki boljitak za sutra, i znamo da se zalažete za saradnju sa Rusijom na svim frontovima. Da. Kako to Rusija nama može da pomogne u ovom trenutku? Pa vidite, 2012. godine ja jednostavno nisam učestvovao na izborima. Smatrao sam da se neke stvari odvijaju na način koji nije dobar i da neće doneti rezultata, što se nažalost i pokazalo na izborima. Kada se to sve završilo, onda sam sa jednom grupom ljudi koji su bili istoga mišljenja, koji su zastupali iste stavove, osnovali smo udruženje Istočna alternativa. Samo ime govori otprilike o našem pravcu, o našem stremljenju. To je pandan da Evropska unija nema alternativu, mi smo dali istočna alternativa i smatramo da je istočna alternativa za Srbiju izlaz i da je to spas. Shvatili smo davno i pokušali smo da ukažemo da put kojim Srbija ide, odnosno Savezna Republika Jugoslavija, državna zajednica Srbije i Crne Gore, Srbija, da je to put bez povratka, put koji će nas odvesti potpuno u propast, i onda smo mi kao pandan tome naše udruženje, naš program stavili alternativu koja po našem dubokom uverenju i mišljenju omogućava državi Srbiji i građanima Srbije da izađu iz ove agonije u kojoj se nalaze i u kojoj srljaju, i u svakom pogledu. U ekonomskom, kulturnom, verskom, identitetskom, porodičnom. Znači, ne postoji ni jedan segment života koji se temeljno ne uništava i mi postajemo jednostavno slamke na vetru koji kako duva, mi se tako njišemo, tako nas i lomi, i shvatamo da je Srbija i da su Srbi u izuzetno teškoj situaciji, da su ugroženi, i pitanje je da li ćemo uspeti da se odbranimo ukoliko budemo nastavili ovim putem. Zato smo stavili do znanja da se zalažemo za saradnju, pre svega sa prijateljskim državama, za saradnju na svim nivoima, pre svega sa Rusijom, i to u svim, u ekonomskom, kulturnom, bezbednosnom, odnosno vojnom, jer smo sigurni da bi to bio izlaz za Srbiju i da bi nam to omogućio opstanak. Između ostalog, evo, daću vam primer Sirije. Zahvaljujući ruskoj pomoći, Sirija je uspela da odoli instruisanim teroristima od strane i organizovanih od strane Sjedinjenih Američkih Država, koja je htela i Siriju, kao što je od Libije pa redom skoro sve države u takozvanom arapskom proleću uništila, uvela haos, desetine hiljada ili stotine hiljada ljudi su izgubili svoje živote,
i evo sad se vidi kako žive. Evo, jedino je Sirija uspela da se odbrani od toga i to zahvaljujući pomoći Rusiji. I ne samo saradnja sa Rusijom, nego saradnja sa BRICS-om. Mi se zalažemo za saradnju sa Evroazijskom unijom. Zalažemo se u bezbednosnom smislu da uđemo u ODKB. I to je za nas jedina šansa da ne doživimo onu sudbinu koju smo doživjeli 1999. godine. A sad, svidelo se to nama ili ne i da li ćemo se složiti ili ne, najveći broj donacija je stigao ipak iz Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država. Rusija je možda nije ni među prvih 10 donatora Srbiji. Na koji način to na nama da... Imate jednu staru poslovicu koja kaže čuvaj se danajaca i darove kad nose. To je priča koja služi da se zamagli suština. Znate, sve te donacije, ulaganje i tako dalje su prašina koja nam se baca. Ja vam odgovorno tvrdim da svaki posao i svaki tender koji je ovde raspisan, da su dobile strane kompanije. Podizvođači su naše firme. Posebno u putnoj privredi. Od mosta na Beški pa redom. Znači, u svim tim projektima oni daju kredite, ali je uslov da njihove firme, koje su navodno najbolje na tenderu, one uzmu posao, daju našim firmama kao podizvođačima i od toga nema ništa. I evo, ja ću vam dati primer koji, mislim, najbolje odslikava u kakvoj smo mi situaciji i kako izgleda to ulaganje kapitala u Srbiju. Imali ste prilike baš pred izbore kada je slavodobitno izjavljeno da je napokon IKEA posle 1000 godina došla u Srbiju. Dobili su ne znam koliko hektara besplatno zemljište, da im se komunalno potpuno opremi. Naplatna rampa u Bubanj potoku se izmešta kod Vrčina, a onda su to objasnili da je to zbog toga što Vrčinci plaćaju autoput. A ja se sećam, mnogo davno, ipak stariji sam čovek, kada je izgrađen autoput i kada je stavljena naplatna rampa, ljudi iz Grocke i iz Vrčina su sa traktorima blokirali autoput zbog toga što su morali da plaćaju putarinu zbog 15-20 km koliko iznosi to rastojanje od Bubanj potoka. Normalno od toga nije bilo ništa, a sada se objašnjava da se zbog toga pomerava. Ta IKEA će izgraditi montažni tržni centar i zaposlit će 250 radnika. Po svakom radniku dobit će ja ne znam sad, ali minimum 10.000 evra. Ide čak za neke firme i do 28.000 evra. Pa vidite sad kako prolaze te strane firme. Da bi naš predsjednik vlade u to vreme izjavio kako je presrećan što će imati prilike da u toj IKEA kupi varjaču, oklagiju i dasku za meso. Jer će to biti jedina 3 proizvoda koja će se prodavati u IKEA. A desetine, da ne kažem i više, stotine malih privatnih preduzeća koje proizvode nameštaj, koja proizvode madrace, dušeke, jastuke i tako dalje, neće imati pristupa u tu robnu kuću. Jer IKEA naručuje 1.000.000 komada. I kako vi, prvo ne možete da proizvedete toliko, ili kako možete da budete konkurentni. I to najbolje odslikava u kakvoj se mi situaciji nalazimo i te priče o donacijama i tako dalje. A na koji način onda, koje je vaše rešenje za privlačenje investitora? Kako dovesti Ruse da ulažu u Srbiju, da urade nešto? Mladi, na primjer, mladi odlaze više u Evropsku uniju i Sjedinjene Američke Države nego što je slučaj da odlaze u Rusiju. I da se školuju ili... Ne, molim vas. Vi nemate tačne podatke. Pre svega, ogroman broj naših radnika radi u Rusiji. Ogroman broj. Ali država nema evidenciju zato što su
potpuno je drugačiji način funkcionisanja. Oni odlaze tamo na 3 ili 6 meseci, u najvećoj meri to su ljudi koji rade u građevinarstvu, ne mogu da dobiju papir, ne mogu da regulišu svoj status i vraćaju se. Ali ogroman broj naših ljudi radi u Rusiji. Veliki broj naših privatnih firmi radi u Rusiji. A vi postavite pitanje vladi, koliko to naših firmi radi u Evropskoj uniji? Evo jednostavno pitanje, ovo što ste vi meni postavili pitanje, postavite vi koliko naših firmi radi u Evropskoj uniji, koliko izvodi građevinskih radova ili bilo čega. Znate, ima naših firmi koji izvoze svoje proizvode za Evropsku uniju, za Zapad. To nije sporno, ali da tamo rade imate vrlo malo. Šta mi izvozimo? Mi izvozimo radnu snagu. Imate mogućnost da se otvaraju agencije koje zapošljavaju preko naših tih agencija zapošljavaju radnu snagu, inače naše firme tamo apsolutno nemaju šta da traže. Ne mogu jednostavno, jer i oni imaju problem. Evropska unija ima problem sa nezaposlenošću. Oni imaju deficitarna radna mesta, određena radna mesta. Inače, što se tiče ovoga drugoga, imaju svoju radnu snagu. Da ste vi sad, na primjer, premijer ili član vlade, na koji bi način vi to rešili? Mi ipak moramo da privučemo investitore. Da li je to rešenje za nezaposlenost? Da li u nekoj meri možemo da rešimo nezaposlenost na taj način? Znate, ne postoji čaroban štapić. I sad da će svi mogu, jednostavno to je mukotrpan proces, ali u koji morate da uđete. Mi moramo da krenemo od naših komparativnih prednosti. Šta je to što mi imamo i što možemo da ponudimo da bi ušli u ekonomski, punom snagom u ekonomske odnose sa Rusijom. I to je pre svega poljoprivreda. Posebno od kako je Evropska unija uvela sankcije za Rusiju. Država ništa nije uradila da bi omogućila našem seljaku da se grupiše, da svoje proizvode može na najjednostavniji i najbolji mogući način da plasira na rusko tržište. Na ruskom tržištu vladaju određeni uslovi. Možete da kažete da su oni malo više birokratski. Znači, da bi vi ušli na rusko tržište, vi morate da ispunite određene uslove i to pojedinac ne može da uradi. Može, ali to je malo dugotrajniji proces, skup za jednog čoveka, odnosno privatnika, privrednika, kako god hoćete, ali ukoliko bi država i da je država ušla u to, da je grupisala, da je u Moskvi, San Petersburgu i još nekim gradovima otvorila, da je Privredna komora otvorila naša predstavništa, a ovde organizovala da se ljudi udruže, da na organizovan način uđu na rusko tržište, to bi bilo potpuno drugačije. Ja ću vam reći samo jedan primer. Davno je to bilo. U vreme ministarke Dulić, veterinarska ambulanta je, referentna veterinarska ambulanta je organizovana u Subotici. I sad pazite, vi imate ne znam koliko 100 hladnjača koje dođu u Srbiju na tovare, krenu i moraju da odu u Suboticu da bi tamo izvršili fitosanitarni pregled, da bi mogli da izađu iz Srbije. Šta vi tu možete? Ne možete da uradite ništa. Država je tu morala da bude mnogo organizovanija. To je jedna stvar. Druga stvar koja je takođe izuzetno važna, mislim da ste imali i vi prilika i vaši gledaoci da u nekoliko navrata dobiju informacije da se u Srbiji vrši reeksport razne prehrambene robe, od jabuka, svinjskog mesa i tako dalje. Što je potpuno suludo da vi sami sebi sečete mogućnost, granu na kojoj sedite. Ja razumem, sve naše mogućnosti koje imamo ili količine koje imamo, izvezite za Rusiju. Ono što nedostaje našem tržištu, uvezite za naše potrebe. To razumem. Ali vi mislite da ćete da prevarite Ruse?
Pa to je budalaština. To su pokušali između ostalog i u Federaciji i u Republici Srpskoj i onda su jednostavno stavljene do znanja da od toga nema ništa ili će se ponašati u skladu sa dogovorom ili će jednostavno biti zabranjen uvoz, pa ko voli neka izvoli. Tako da tu imali smo mi još jednu izuzetno veliku šansu, izvinjavam se, posle uvođenja sankcija Turskoj od strane Rusije za našu građevinsku operativu se ukazala izuzetno velika šansa. Ali vi ovde jednostavno nemate više firmi koje su u stanju da odgovore potrebama za Rusiju. Vidite, kad pričamo o tome, ja moram da vam kažem da je 15-dnevna potrošnja Moskve jednaka godišnjoj proizvodnji Srbije. Jel treba nešto drugo da vam pričamo? A znate koliko gradova, kolika je Rusija i šta? Mi imamo tamo neslučenih mogućnosti. Sljedeća stvar u kojoj mi takođe možemo značajno da učestvujemo, to je namenska industrija. Ali vi u ovoj državi koja je marionetska, apsolutno, vi nemate mogućnosti jedan jedini puščan ili pištoljski metak da izvezete ukoliko ne dobijete odobrenje od Amerikanaca. Vi ste nam sad rekli koje su naše koristi, a koje benefit ima Rusija u stvari od saradnje sa Srbijom i uopšte... Ima li ona neku korist uopšte u Srbiji? Ona nama dosta pomaže oko Kosova i tu je partner, ali šta je tu njoj još korist? Pa prvo, to su vekovni prijateljski odnosi između Srbije i Rusije. I da hoćete to da pokvarite, ne možete. Najdrastičniji pokušaj je bio 1948. takozvani Inforbirao, kada je među Srbima trebalo ubiti svaku pomisao na Rusiju i na ruski narod, ali ni tada to nije se uspelo, pa neće da se uspe ni sada. Jednostavno, mi smo prirodni saveznici. Da ne kažem, ali ja to volim da kažem, mi smo braća. Po svim elementima, Sloveni, pravoslavci, isti koren. Apsolutno nema nikakve dileme. To je jedna stvar. Druga stvar, interes Rusije. Interes Rusije da na Balkanu ima uz sebe Srbiju. Znate, svi drugi su ili u NATO paktu ili teže da uđu u NATO pakt. Jedino je Srbija još uvek van tog bloka, mada je u velikoj meri jednom nogom zagazila u to, ali de facto nije u NATO paktu i to Rusima odgovara. Tako da po tom pitanju apsolutno nema nikakve dileme. Rusija je stupila na političku scenu kao velika sila. Jelcinovo vreme je prošlo, došlo je vreme Putina, tako da po tom pitanju ne treba uopšte imati dilemu da je Rusima interes da Srbija ojača, da bude normalno da bi oni voleli što čvršći savez, ali oni neće u to da ulaze. To je stvar unutrašnje politike, odnosno odluke naše države, ali u svakom slučaju su protiv toga da Srbija uđe u NATO pakt. I evo ja ću vam reći, to je bilo 2009. godine, čini mi se, kada je Putin dolazio u posetu Srbiji u Skupštini Republike Srbije. Predsednički kolegijum imao sastanak sa Putinom. Između ostalog, da ne bih dužio, samo da vam kažem, u tom momentu povedeno je pitanje vezano za raketni štit. I Putin je otvoreno rekao, ukoliko vi uđete u NATO pakt, vi ćete morati da postavite raketni štit. I vi i Crna Gora. U tom momentu vi ćete biti legitimna meta ruskih nuklearnih raketa. To je rečeno i Bugarima i Rumunima i svima drugima. Tu nema nikakve dileme, jer to je smrtna pretnja Rusiji. Taj takozvani raketni štit je jedna farsa, obmana, laž, kako god hoćete da nazovete. To je upereno protiv Rusije i trebalo je da posluži za uništenje Rusije.
Vi ste veliki rusofil, svakako. Ja sam od početka bio i ostaću rusofil. Ostavit ćemo se malo teme Rusije, da pređemo na ono, pomenuli smo odlazak iz Srpske radikalne stranke, ali još jednom da nam kažete, da, to je istorijska distanca, ali da li su zaista bili oni razlozi koji su se pominjani u štampi vezano za Šešeljeve sinove, njegovu suprugu? Da li sada kada se, evo, Jadranka, njegova supruga, nekako povukla iz javnosti, nema je, ne postoji više tu, da li sad da vas Šešelj pozove i kaže Dragane, ajde, hoćete da se vratite u Srpsku radikalnu stranku, šta biste mu odgovorili? Pa ono što sam odgovorio kad se vratio iz Haga, mi smo razgovarali u 2 navrata i jednostavno neke stvari se nisu promenile, ostale su iste. Ja smatram da to, jednostavno, ja mislim da to nije dobro za Srpsku radikalnu stranku, ali ono što sam ja predlagao na organima Srpske radikalne stranke potpuno legitimno i jedino ispravno, da se razumemo, da u okviru stranke u kojoj sam, čiji sam i osnivač u krajnjoj liniji, da predložim moje viđenje, moj način i moj predlog kako mislim da bi trebalo ići. Većina nije prihvatila, što je potpuno legitimno, što bi se reklo, demokratija je, većina odlučuje. Ja se sa time nisam složio, ne slažem se ni dan danas, ali ja sam prihvatio stav većine, ali ne mogu da prihvatim da ono što mislim da je pogrešno i što se pokazalo kao pogrešno, radi. Jednostavno, do jedne granice sam prihvatio, posle toga nisam hteo i povukao sam se najnormalnije, bez i jedne teške reči, čak bez jednog, ajde, gorkog osjećaja, znate, da ima, to je potpuno normalno, da vas muči, eto, tolike ste godine, pa sad, ne. Jednostavno, ja shvatam realnost, imao sam prilike da doživim dosta stvari, prema tome to je potpuno normalno. Ono što mislim da je važno za svakog čoveka, a to je da je ekonomski nezavistan. Jer ukoliko ste ekonomski nezavisni, onda vi možete u velikoj meri da donosite odluke u koje verujete, u koje ste ubeđeni, jer moramo biti realni. Znate, ako vi nemate izlaza, ako nemate mogućnosti, onda ste vi prinuđeni na neki način da pristanete na manje ili veće kompromise, što nije dobro, ali to je život, šta da se radi. Ja sam imao sreću da sam imao izlaz, povukao sam se i tu smo gde smo. Morat ću da podsjetim samo da zahvaljujući književnoj zadruzi Srpskog narodnog vijeća iz Podgorice štampane su 2 vaše knjige. Najveća pljačka takozvane demokratske vlasti, politička zloupotreba obaveštajno-bezbednosnih službi. Šta to naši gledaoci ili svi građani mogu da saznaju iz tih rukopisa? Šta se u njima nalazi? Pa mogu da saznaju sve činjenice koje su vezane za vreme dosmanlijske vlasti od 2001. godine do 2012. godine, za brutalnu pljačku i uništavanje, ekonomsko uništavanje Srbije od strane DOS-a, i druga knjiga koja je vezana za političku zloupotrebu službi bezbednosti, Ministarstva unutrašnjih poslova i tako dalje, u političke svrhe, i to su sve stenogrami mojih govora u Skupštini Republike Srbije sa svim činjenicama koje sam tada iznosio. Evo, samo ću vam reći jednu stvar. Ja sam u Skupštini Republike Srbije izneo podatak da 20 firmi u Srbiji duguju 5 milijardi evra za poreze i doprinose budžetu Republike Srbije. Od tih 20 firmi, 17 su bile privatne firme najvećih tajkuna u Srbiji, od Beka, Miškovića, Kostića i tako dalje i tako dalje. Kao tada, tako i danas, ništa nije uređeno da bi se to stanje promenilo, a vi sad vidite da li je Srbiji 5 milijardi evra
od poreza i doprinosa malo. A hvalimo se kad dobijemo neku donaciju od 10.000 ili 50.000 evra, a kad se dobije neka veća para, mi u fanfare o tome pričamo. I evo, što se tiče ove druge knjige, ja samo govorim po jednu temu, jer imate tu mnogo stvari koje su iznete. To su 2 akcije, odnosno 3 akcije koje su sprovedene 2001. godine. To je akcija Šumadija, Mačva i Kaktus. I tvrdim da je bilo omogućeno Odboru za odbranu i bezbednost i javnosti da se dođe do činjenica vezano za te 3 akcije. Ko je to pokrenuo, ko je koristio te informacije, zbog čega je određen taj broj ljudi koji su praćeni i tako dalje. I tvrdim da je zbog toga što je praćen Milan Veruović, koji je bio lično obezbeđenje, 24-časovno lično obezbeđenje Zorana Đinđića, bilo moguće utvrditi političke pozadine ubistva Zorana Đinđića. To su pre svega sprečili demokrati, odnosno Demokratska stranka, iako je imala prilike, jer je imala većinu u Skupštini Republike Srbije i u odboru i tako dalje. A pored tvrdnji, da li imate neke dokaze, činjenice ili nešto što potkrepiti te... Čekajte, pa ja sam sve to izneo u Skupštini Republike Srbije. Evo da sad kad me pita da li imam dokaze, imam. Te 3 akcije su sprovedene bez odluke Vrhovnog suda, znači protivzakonito. Neko je zbog toga morao da odgovara. Morali smo da dobijemo odgovore. Zbog čega su u tim akcijama pomešani najviši politički vrh sa običnim kriminalcima i tako dalje. Znate, kad vi pratite određenu grupu ljudi, onda ona mora da ima neko vezivno tkivo. Mora da ima nešto zajedničko zbog čega ste u te 3 akcije, 3 grupe ljudi pratili. Imate još uvek živih aktera, odnosno pripadnika službe, koji su taj posao radili i tako dalje. Kome su prikupljene? Te informacije su prikupljene, donošene su, obrađivane. Kome su date? Za koju svrhu? I vrlo brzo i vrlo jednostavno možete da, između ostalog, evo sad kad povukli ste me, mi smo pokrenuli pitanje hapšenja Radovana Karadžića. Radovan Karadžić je uhapšen 72 sata. Za njega se nije znalo gde je. Znate, to je protivustavno. Zna se tačno procedura kada se čovjek uhapsi, koja su mu prava. On sa 72 sata je apsolutno bio kao da je bio u Guantanamu. Imamo odgovor ministra unutrašnjih poslova ili policije Ivice Dačića, koji kaže, odgovorno je tvrdio, da ministarstvo sa time nema apsolutno nikakve veze. Šta mi možemo da zaključimo? Ko ima? Neko ima. Imaju strane obaveštene službe koje vršljaju ovde od 2001. godine, koje su verovatno uhapsile Radovana Karadžića. Koje su to strane? Imate, to su sve od američkih, engleskih, francuskih, nemačkih, do naših suseda koji takođe vršljaju ovde. Recite mi, kako ocenjujete vi rad vlade? Relativno je mlada, s obzirom da li može da se nosi sa svim problemima koji nas okružuju, migrantska kriza, evo sad trenutno situacija Trepča i Kosovo, Zagreb, Sarajevo, Republika Srpska, gde smo mi sve tu i gde je ta vlada i kako? Vlada uopšte nije mlada. Vlada je tu od 2012. godine. Malo izmenjenom sastavu, ali... Dobro, sad. Novih članova. Čak je malo starija, ne mlada, po svim elementima. Kako mogu da je ocenim? Mogu da je ocenim iz više aspekata. Mogu da je ocenim kao privrednik. Ja vam tvrdim da ne pamtim goru situaciju za privređivanje u ovoj državi od ove u kojoj se mi nalazimo. Mi jednostavno polako, ali sigurno se gušimo i nestajemo. Ja to objašnjam, ovde ne postoji oktopod. Ovde postoji neman koja ima desetine hiljada krakova. I gde god postoji neka šansa za nekom zaradom ili nešto, onaj ko to funkcioniše, on se davi, na njegovo mesto se, ako je proizvodio robu, ili se ubacuje roba, ili se ubacuje neki proizvođač. Vi jednostavno nemate šanse
ovde da opstanete. Finansijska disciplina je stravična. Znate, ovde su obaveze regulišu za 60, 90, 120 dana. Nemate nikakvih mogućnosti. Jednostavno funkcioniše takav voluntarizam, da ne kažem takvo bezakonje, da je prosto neverovatno da mi kao država možemo da funkcionišemo. Vi imate državu u kojoj strani faktor sve prati, znači sve prati. Strane banke, nijedna nema server ovde, iako po zakonu bi to moralo da bude ovde. Oni se nalaze u inostranstvu. Šta to znači? To znači da banka, poslovna banka, za 24 sata ima kompletnu sliku svojih klijenata, privrednih i fizičkih lica. Imate velike tržne centre. Imate ostale finansijske institucije. Za 24 sata ozbiljne službe koje postoje su u stanju da nas skroziraju kao skener, da tačno znamo koliko trošimo za hranu, koliko trošimo za odeću, koliko plaćamo čekovima, koliko plaćamo gotovino, koliko smo u minus, privredu, kako funkcionira. Ma sve jednostavno imaju. I na osnovu te slike oni planiraju svoje poteze i polako nas dave i uništavaju. Vi ovde imate situaciju da nemate, tako reći, nikakve šanse da u takozvanoj tržišnoj privredi i u konkurenciji dobijete bilo šta. Na svim tenderima, ja govorim o transportu, pojavljuju se velike strane firme koje pokupe to i onda mi, kao podizvođači, cene svuku do krajnjih mogućih granica koje čak gube smisao ekonomskog opstanka. Ali ako ne radite, onda propadate. A šta je sa silnim najavljivanim subvencijama koje dobijaju privrednici, poljoprivrednici i ostalim merama? Pa evo, jednostavno pokrenite prvo selo u Lazarevcu. Ako mi nađete seljaka koji je dobio subvenciju, ja još toliko mu poklanjam. Kako da vi poklonite, da date našem seljaku subvenciju, kad Zapadu nije interes da naš seljak proizvodi? Eto, to je najbolji primer u kakvoj se poziciji nalazi naša država. Nama zabranjuju subvencije našem seljaku, a oni daju njihovo, zato da naš seljak jednostavno nema nikakve mogućnosti da bude konkurentan. A oni sa njihovom hiperproizvodnjom zasipaju naše tržište, guše nas, uništavaju i jednostavno mi ćemo polako da nestajemo. Jel se Zapad meša kad su u pitanju izbori, ako ništa, bar ovi predsjednički najavljivani sad za 2017? Ne, pa nemojte, molim vas, pa američki ambasador je sad za izbore bio u sedištu Demokratske stranke. Očigledno je da je pod njegovim uticajem i diktatom da su određene stranke ušle u parlament. To je nesporna činjenica. To samo slepac ili onaj ko jednostavno neće da prizna očigledne stvari. Ja nemam po tom pitanju nikakvu dilemu. Ako po vašem mišljenju njima odgovara sad kao kandidat predsjednički za 2017. najavljeni su predsjednički izbori. Po vašem mišljenju je dobra figura ili marioneta? Ja mislim da je još rano da se definitivno kaže ko će biti kandidat Evropske unije, odnosno Zapada. Ja mogu da imam svoje mišljenje, ali sačekao bih da se neke stvari razbistre, ali već polako počinju da se klupko odmotava. Vidjet ćemo kako. Znam sigurno jedno. Zapadu ne odgovara jaka ličnost na mestu predsjednika države. Ako, recimo, uzmemo da na neki način špekulišemo da kažemo da bi Vučić mogao da bude kandidat za predsjednika države, što bi bilo nelogično, da. To bi bilo najlogičnije da bude, to je jednostavno azbuka što se tiče politike i uslova u kojima se Srbija nalazi. A da ne mislite da mu više odgovara ovo premijersko mesto nego ta funkcija predsjednika države? Evo, ja ću vam navesti dosta primjera gde je to potpuno nebitno. Evo, recimo, uzmite Mila Đukanovića.
On je 2 mandata predsjednik Republike, pa je 2 mandata predsjednik vlade, pa se to menja. Da uzmite Borisa Tadića, isto je to tako, uzmite prethodno Slobodana Miloševića. Tako da Vučiću ne bi bio nikakav problem tamo da postavi bilo koga za predsjednika vlade. Kad je mogao Mirko Cvetković da bude predsjednik vlade, mogao bi i Vulin, mogao bi i... Ali danas mislim da sam pročitala negdje da je Vučić izjavio da nema namere da se kandiduje za predsjednika, da je u trci Vuk Jeremić... Ja uopšte ne govorim o namerama Aleksandra Vučića i ne ulazim u to. Ja vam samo govorim šta je logično. E sad, logično je da onda iz toga sledi ovo što vam kažem, da Zapadu ne odgovara ja kandidat i da oni brane Vučiću da on bude kandidat. Jer onda bi on imao 2 funkcije u rukama i to bi već bilo malo problematično. Oni jednostavno neće jaku političku ličnost, bez obzira što je marioneta, ali je neće. Oni hoće, kao što je bio Boris Tadić, kao što je bio Koštunica pre i tako dalje. Vojislav Šešelj ima šanse. Tomislav Nikolić, čujemo da vladajuća koalicija sprema novog kandidata, da tako kažem, da Tomislav Nikolić nije kandidat za predsjedničke izbore. Šta vi mislite o tome? Je li to zaista moguće i da li Šešelj ima više šanse nego Toma Nikolić? Pa ne znam, najbolje bi bilo da se njih dvojica dogovore ili ako da se promeni zakon pa da obojica konkurišu na to. Mislim da nemaju šanse ni jedan ni drugi. Tomislav neće dobiti podršku SNS i Aleksandra Vučića, tu nema nikakve, po tom pitanju nemam nikakve dileme. Mislim da je Vojislav u najvećoj meri sam doprinao, ne u najvećoj, nego isključivo je sam doprinao tome da on kao kandidat za predsjednika Srbije nema velike šanse ili ima minimalne šanse, ali to je moje mišljenje, nije uopšte bitno, vidjet ćemo u osnovu. Ćete se vi kandidovati? Ne. Zašto? Pa zato što je to ozbiljan posao koji zahteva izuzetno ozbiljne resurse i ići kao Šećerovski na to, mislim da je to potpuno suludo i ne bih hteo da dobijem i 2 glasa, ne bih hteo da ta 2 glasa idu onome ko je moj politički protivnik, tako da je najbolje ne učestvovati u takvoj igri. A koliko će izbori u Sjedinjenim Američkim Državama uticati možda na neku saradnju Srbije i Amerike? Da li pobjeda Clintonove ili Trumpa? Znamo da je Šešelj u jednom momentu podržao Trumpa javno tako što je nosio njegovu majicu. Da li to znači da ga podržava ili ne? Ali da li mislite kada bi izborom Trumpa za predsjednika Srbija možda imala neke bolje odnose sa Amerikom ili šta je vaše mišljenje? Ja sam 100% siguran da izbor predsjednika Sjedinjenih Američkih Država, bilo ko da bude izabran, apsolutno nema nikakvog uticaja što se tiče odnosa Sjedinjenih Američkih Država prema Srbiji i politike koju će ona sprovoditi. Predsjednički kandidati i predsjednici SAD-a su obične marionete. Ja ću vas podsjetiti na izjavu Fidela Castra kad je izabran George Bush mlađi, kad je on rekao, pa ljudi moji, on je mnogo gluplji nego što izgleda. Tako da za izbor predsjednika Sjedinjenih Američkih Država je samo jedna vrsta realitija koji oni upražnjavaju svake 4 godine. Po broju onih koji izađu na glasanje može se videti koliko i sami Amerikanci veruju da stvarno doprinose nekoj vrsti, odnosno da utiču na to kako će se voditi politika od strane tog koga izaberu ili stranke za koju glasaju. Tako da je ta vrsta demokratije na neki način
krenula silaznom putanjom i doživljava sunovrat, što se polako i kod nas vidi. Jer, znate, i u zapadnoj Evropi, uopšte u svetu, jer vi vidite, jednostavno narod vidi, glasa za jednu opciju, evo recimo uzmite SNS, neće priznati nezavisnost. Mi smo 2008. godine, čini mi se, da održali miting Kosovo je srce Srbije i šta se to desilo da 2008. godine se stvari dijametralno promene. Da bi Kosovo, evo, praktično postalo nezavisno. Jednostavno, ta vrsta glasanja i izbora gubi smisao, jer oni koji su obećali jedno, kad dođu na vlast, oni teraju nešto potpuno drugo i narod onda kaže biro, ne biro, meni je isto, jednostavno neće da izgleda. Evo, ovako nabacujem, uzmite Olanda u Francuskoj, socijalista. On najbrutalnije moguće zakone donosi protiv prava radnika. Vidite ste koliko je bilo štrajkova u Francuskoj i tako dalje. A izbori u Republici Srpskoj, Bosni i Hercegovini, referendum, da li su oni donijeli nešto dobro? Evo, Mladen Grujičić je izabran i da li je sposoban da Srebrenicu vodi na taj pravi način, da konačno možda pomiri to stanovništvo tamo koje već godinama zaraćeno i koje stalno ratuje i nikako da se smire strasti u Srebrenici? Srebrenica je vrsta poligona koju koristi Zapad uz pomoć muslimana i Bakira Izetbegovića u Republici Srpskoj i u Federaciji, kako bi stalno držala te tenzije i kako bi uz pomoć tih tenzija derogirala u što većoj meri Dejtonski sporazum i polako, korak po korak, uvodila Republiku Srpsku u unitarnu Bosnu i Hercegovinu. To je cilj i za to se koriste se sva sredstva. Pošto je Srebrenica izabrana kao simbol navodnog genocida, što je apsolutno netačno, što je farsa, koju nam nabijaju na sve moguće načine, utucavaju nam u glavu, za njih je to jednostavno nezamislivo da 7.000 i nešto Srba, glasača u Srebrenici može da u odnosu na nepunih 5.000 koliko ima muslimana, može da izabere svog kandidata. I ovo je posle mnogo vremena prvi put da su sve političke opcije, srpske političke opcije u Republici Srpskoj, shvatile da svoje partikularne interese jednostavno stave po strani, da glasaju za zajedničkog kandidata i to je urodilo plodom. I to je najbolja moguća stvar. Siguran sam, ja sam u to ubeđen, ja u Srebrenicu idem dosta često, da je i dobar deo muslimana za to da se promeni Duraković i da se promeni ta vlast, jer oni su potpuno svesni da su ušle ogromne pare u Srebrenicu, a da oni od toga apsolutno nemaju ništa. I ja sam siguran da će ovaj izbor Mladena Grujičića doneti dobro svim građanima u Srebrenici. Što se tiče referenduma, pa Istočna alternativa je jedina izašla sa pozivom da građani Republike Srpske izađu, svi građani Republike Srpske izađu na referendum i da glasaju prema svojoj savesti. Normalno, pozvali smo da glasaju da 9. januar ostane Dan Republike Srpske i hvala Bogu to se i desilo. Mi smo između ostalog, pošto imamo i organizaciju Istočnu alternativu u Republici Srpskoj, tražili i tražimo od predsjednika vlade i tražimo od predsjednika Republike i od parlamenta da se raspišu izbori i za izlazak Republike Srpske iz Federacije, pod istim uslovima, znači pod istim uslovima pod kojima je i Crna Gora organizovala referendum da izađe iz državne zajednice Srbije i Crne Gore. Taj referendum i uslove raspisala je Evropska unija, odnosno Zapad.
Znači, mi ništa drugo ne tražimo. Tražimo samo pod tim uslovima da se to organizuje u Republici Srpskoj. Ako je referendum jedan od najdemokratskijih vidova odlučivanja građana, onda ne znam ko može da ima protiv toga. Pa gde nas onda vidite? Srbiju za 10 godina i Republiku Srpsku? Pa ja ne bih se ograničio samo na Republiku Srbiju i Republiku Srpsku. Ja još uvek i neću nikada prestati da se zalažem za Republiku Veliku Srbiju. A to je Karlobag, Ogulin, Karlovac, Virovitica i ja sam ubeđen, to su istorijske granice srpskog naroda i bez obzira na ovo što nam se desilo, znate, ovaj period to je u istorijskom smislu sekunda, dve, to je potpuno beznačajno. Srbija je kroz svoju istoriju prolazila teške trenutke, ali se oporavljala, uzdizala. Ja sam siguran da će se to desiti ponovo. I normalno desit će se onda kada budemo prihvatili da nam je alternativa na istoku, da nam je saradnja i savez sa Rusijom najbolja opcija, onda sam siguran da ćemo mi ovaj cilj ostvariti mnogo brže. Hvala vam puno što ste večeras pristali da govorite za kamere GEM televizije. Hvala vama na pozivu. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Upravu ste. Moj večerašnji gost bio je gospodin Dragan Todorović, predsjednik grupe građana Istočna alternativa. Prijatno večer.